Efikasni odnosi sa javnošću i značaj informisanja u sistemu socijalne zaštite naziv je jednodnevnog akreditovanog programa koji je danas održan i u našoj opštini. Program postoji od 2009. godine, a zajedno ga organizuju NALED, odnosno Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj, i GIZ, Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju. Namenjen je pre svega stručnim licima u lokalnoj samoupravi, Centru za socijalni rad, predstavnicima udruženja građana i profitnog sektora. Svi ovi učesnici su negde zajednički angažovani da unaprede sistem socijalne zaštite u opštini Šid i upravo iz tog razloga žele da kroz bolju promociju, kroz bolje informisanje poprave imidž sistema socijalne zaštite i dođu do što većeg broja korisnika kako bi svoje usluge koje nude nekako na pravi način uputili ka korisničkim grupama kojima su te usluge negde najpotrebnije. Na šta ćete posebno staviti akcenat tokom ove obuke? Jeste, mi imamo posebno planirano da izradimo plan informisanja, opštinski plan informisanja, koji će biti prateći akt u strategiju socijalne zaštite. U okviru tog plana za period maj-decembar predstavnici koji su učesnici na seminaru će isplanirati konkretne aktivnosti kako bi ispromovisali svoje usluge, usluge pokrenute kroz ovaj projekat i sve ono što su negde strategijom socijalne zaštite za ovaj period do kraja godine isplanirali. Program koji su danas prošli polaznici u Šidu akreditovan je od strane Republičkog zavoda za socijalnu zaštitu i nosi 15 aktivnih bodova. Po završetku ove obuke, opština Šid ima obavezu da u roku od 10 dana dostavi organizacijama NALED i GIZ izrađen opštinski plan informisanja.